kao koordinator ugroženim porodicama podelimo svih ti paketa zbog mi smo sve ovo uradili, njima smo ovo priuštili da bi čist kao znak pažnje setila se naša braća, familija iz inostranstva koji su donirali ovu akciju, koju smo ja i moji strici ovde sve to angažovali, kupili, spakovali, da bi to i ljudima bili sve to podeljeno. 170 paketa su trenutno spakovala, ako prođe sve u najboljem, nadamo se da će sve proći kako treba, onda će biti još naknadno urađeno ostalim porodicama koji nisu na spisku. Mi trenutno imamo spisak koje su trenutno ugrožene porodice, tipa recimo kao što su samohrane majke, ljudima socijalne pomoći koje koriste, to je to. I danas delite u naselju Prčevac, ovde u romskom naselju i u kojim selima? U Berilovac i Gnjilan. Biće još 20 najmanje paketa urađeno, spremljeno još, a nadamo se u što većem broju da će biti. Organizacije su započeli moja deca Duško Simić i Mirko Simić. U celoj ovoj akciji su se uključili iz Nemačke, Švedske, Danske, Austrije, Francuske, Holandije. Ovim putem ih pozdravljam sve ljude koji su učestvovali u ovoj humanitarnoj akciji. Donatori su ove akcije: Vidanović 1, Marinković 1, Veselinov 1, Asanović 1, Alić 1, Petrović 1, Pujić 2, Putić 1, Jovanović 4, Nikolić 4, Kočić 4, Bojić 5, Jelenković 6, Kurtović 1, Simić 16. Zahvaljujem se u ime naših građana svima koji su učestvovali u ovoj humanitarnoj akciji za naše Rome. Hvala. Za sada smo spremili 170 paketa koji se nadam danas da se isporuče. Ujedno čestitam svim Romima Svjetski dan Roma i da pozdravimo predsjednika Aleksandra Vučića i vladu Srbije. Čestitam na borbi ove opake bolesti našim doktorima, lekarima, medicinskim sestrama. Ovim putem želimo da im uputimo jedan aplauz. Ajde, momci.